Assalamu alaikum i dobro veče, gledate vijesti. Održane javne konsultacije o koncesijama u Zeničko-dobojskom kantonu. U školama u Zeničko-dobojskom kantonu manje učenika, moguć tehnološki višak. U toku pripreme nove odluke o načinu organizovanja taksi prijevoza. Održana promocija knjige, zapisi iz sjećanja, crtice iz zavičaja. U vladi Zeničko-dobojskog kantona danas je prezentovan nacrt zakona o koncesijama ovog kantona. Riječ je o ranoj fazi javnih konsultacija zakona izrađenog u saradnji sa USAID-ovim projektom jačanja institucija vlasti i procesa u Bosni i Hercegovini. Donošenjem zakona o koncesijama Zeničko-dobojskog kantona biće uređena oblast koja u ovom kantonu ima veliki ekonomski potencijal. Novi tekst zakona o koncesijama rađen je u skladu sa evropskim direktivama, a sa ciljem jačanja privrednog razvoja Zeničko-dobojskog kantona. Općim odredbama predloženog zakona domaća pravna legislativa usaglašena je sa evropskom u oblasti koncesija, prema kojoj osim viših nivoa vlasti određene nadležnosti koncesionara ima i lokalna zajednica. Zakon tretira i uređuje vrste, područje i predmet koncesija, te precizira odredbe koje se odnose na postupak dodjele, nadležna tijela, inspekcijski nadzor i druge upravne mjere od značaja za dodjelu koncesija u ovom kantonu. Nacrt zakona izradila je interresorna radna grupa imenovana od strane premijera Zeničko-dobojskog kantona gospodina Miralema Galijaševića. Ja mislim da čak i za bilo koji kanton ili bilo koje područje ove zemlje pitanje oblast koncesija je jako i prisutna, ali jako i važna. Zemlja ima velika bogatstva koje se mogu kroz ovaj model koncesija staviti na raspolaganje i koristiti. Važno je naravno da se to uradi kvalitetno uz određene i standarde zaštite okoline. Poseban interes za predloženi nacrt zakona o koncesijama pokazuju općine koje trpe najviše uticaja od iskorištavanja prirodnih bogatstava, a nisu adekvatno obeštećene. Općina Kakanj od samog početka prati proces donošenja ovog zakona, te je spremna zahtijevati ono što joj pripada po ovom osnovu. Sigurno da će tražiti bolju zastupljenost lokalne zajednice, da će tražiti ravnopravniju raspodjelu sredstava od koncesija, da će tražiti ravnopravnije koncesije, da će tražiti izjednačavanja, da se neće u narednom periodu donošenjem novih zakona dešavati apsurdi koje danas imamo, da u samoj općini Kakanj koncesionari plaćaju koncesije na kamen, ne plaćaju na ugalj. Nacrt zakona o koncesijama Zeničko-dobojskog kantona tek je radna verzija zakona koji bi trebao regulisati oblast koncesija u ovom kantonu. Osnovne i srednje škole u Zeničko-dobojskom kantonu prema podacima Resornog kantonalnog ministarstva naredne će školske godine imati oko 1200 upisane djece manje nego prošle godine. To bi moglo dovesti i do smanjenja broja odjeljenja te samim tim i radnih mjesta. Međutim, u Sindikatu srednjeg i visokog obrazovanja Zeničko-dobojskog kantona navode da je zakonskim i podzakonskim aktima definisano zbrinjavanje mogućeg tehnološkog viška u osnovnim i srednjim školama Zeničko-dobojskog kantona, a to pitanje uređeno je i kolektivnim ugovorima. Krajem sedmice biće poznato koje su potrebe za raspisivanjem konkursa za prijem radnika, odnosno koji je to broj nastavnog i nenastavnog osoblja i mogući tehnološki višak. Po planovima i okvirnom programu zbrinjavanja, svi koji budu višak imaju prioritet zapošljavanja u drugim školama u Zeničko-dobojskom kantonu. U sjedištu Zeničko-dobojskog kantona održan je sastanak predstavnika zakonodavne i izvršne vlasti sa predstavnicima taksi prevoznika u Zeničko-dobojskom kantonu i Federaciji BiH. Razgovarano je o inicijativi taksi prevoznika za donošenje izmjena i dopuna odluke o načinu organizovanja taksi prevoza u Zeničko-dobojskom kantonu, usvojenoj u aprilu u kantonalnoj skupštini, a koja bi trebala značajno unaprijediti položaj taksi prevoznika u Zeničko-dobojskom kantonu. Taksisti traže da se u novu odluku na kojoj radi resorno ministarstvo ugradi obaveza pribavljanja mišljenja njihovog udruženja kod utvrđivanja broja taksi prijevoznika po općinama, da se javni pozivi za raspodjelu taksi stajališta odnose samo na nove taksiste ili promjenu stajališta, da se zabrani korištenje istaknute taksi reklame za prijevoznike iz drugih kantona prilikom ulaska u Zeničko-dobojski kanton, te da se predvidi i mogućnost prijenosa dopunske taksi oznake u slučaju bolesti
bolesti ili smrti vlasnika na bliskog srodnika. Dogovoreno je da se formira radna grupa sastavljena od po dva predstavnika Udruženja taksi prijevoznika i resornog ministarstva, koji će kroz potrebne sastanke razmijeniti stavove i usaglasiti materijal za izradu odluke o načinu organiziranja taksi prijevoza u Zeničko-Dobojskom kantonu. Ukazano je na štetne posljedice rada oko 1000 nelegalnih taksi prijevoznika u ovom kantonu, a u posljednje vrijeme primjetan je i rast nelegalnog taksi prijevoza putem mobilne taksi aplikacije. Zbog toga je Udruženje taksi prijevoznika Federacije Bosne i Hercegovine spremno ustupiti aplikaciju Moj taksi taksistima u Zeničko-Dobojskom kantonu. Iz Ministarstva za boračka pitanja vlade Zeničko-Dobojskog kantona obavještavaju javnost da se zbog utroška planiranih sredstava u buduće neće primati zahtjevi za pomoć za liječenje i nabavku lijekova. Također, planirana sredstva za vanrednu novčanu pomoć su potrošena, tako da će po instrukciji ministarstva do sada neobrađeni, a zaprimljeni zahtjevi biti odbijeni. U kliničkom centru u Sarajevu sinoć je nakon duge i teške bolesti umrla Hatidža Mehmedović. Bila je predsjednica Udruženja Majke Srebrenice, a 23 godine je ustrajavala u borbi za istinu o genocidu nad Bošnjacima u Srebrenici u julu 1995. godine, te pravdi i kažnjavanju zločinaca. Mehmedović je tokom genocida u Srebrenici izgubila dva sina, supruga, brata i brojnu rodbinu. Dženaza Hatidži Mehmedović bit će klanjana u srijedu 25. jula u 12 sati ispred Čašijske džamije u Srebrenici, a bit će ukopana na mezarju u Sučešci. Javna ustanova Gradska biblioteka Kakanj organizovala je promociju knjige Zapisi iz sjećanja crtice iz zavičaja autora Ante Majstorovića. Knjiga kroz etnobiografske zapise daje svojevrsnu kroniku dijela događanja u Bjelovićima u posljeratnom periodu. Tu sada samo raste trnje i drača. Nema u selu kosca, žetalice, ni kopača. A selo čeka na ženu i čovjeka, nema tu djeteta gotov ni za lijeka. I navrh sela jezera nema, presušilo kažu kroz ova vremena. Autor Anto Majstorović u knjizi Zapisi i sjećanja iznio je važne detalje iz svog djetinjstva, svoje mladosti i iz rata. Knjiga je satkana od autobiografskih momenata, a sadrži i određenu hroničarsku crtu područja Bjelovića u kojima je autor proveo djetinjstvo i mladost. Anto nije studirao književnost, ali je, kako promotori naglašavaju, u sebi otkrio spisateljski talenat i svoja sjećanja prenio je na papir. Anto Majstorović piše o ljudima, događajima, vremenima. On se bavi cijelim jednim kulturnim slojem jednog vremena i prostora. Prostor je još uvijek tu, ali vrijeme je prošlo i ti ljudi su otišli ili nestali, razišli su se, žive, prislonili se uz neke druge kulturne tradicije i tako dalje. On ih priziva u sjećanje i stavlja nam pred oči jedno vrijeme, jednu kulturu koja je zaista bogata, prebogata. Crtice iz zavičaja su prva Antina knjiga, a u Gradskoj biblioteci održana i njena prva promocija. Sjećanje iz mladosti, selo moje Bjelovići dragi, kultura, tradicija, običaj i rituali, nema raja bez mog rodnog kraja, samo su neki od naslova pomenute knjige. Najveći moj motiv su ljudi. Ja sam puno ljudi opisao tu. I nekad meni kažu, pa zbog čega si toliko ljudi morao opisati? A ti ljudi su ostavili traga u mojoj duši. Oni su neizbrisivi. Oni su podigli nešto od onoga kad sam ja rođen nekada davno, 57. godine, kada to mnogi ne znaju, gdje se išlo na sjela po guvnima, po dvorištima ili kako bi rekli avlijama. Bilješke poput Antinih i književne večeri koje promovišu istinske vrijednosti samo su jedan od načina da se od zaborava sačuvaju sjećanja i običaj čestitih ljudi naših krajeva.
U Žepču je potpisan ugovor koji se implementira putem Federalnog ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva. Riječ je o sanaciji lokalne infrastrukture i to sanaciji putnog pravca Bunker, Milišić i Kip. Ukupno odobrena i utrošena sredstva za projekt hitnog oporavka od poplava u 2015. i 2016. godini iznosila su 1.405.000 km, a u trećoj fazi, koja je i završna, odobreno 87.954 km. Vrijednost potpisanog ugovora iznosi 93.809 km, tako da će općina iz svog budžeta uplatiti nedostajućih 5.855 km. Predstavnici općine Vareš posjetili su kompanije MPM d.o. Vareš i Profitex d.o. Vareš u cilju prikupljanja informacija o trenutnim poslovnim aktivnostima i izazovima s kojima se ove kompanije suočavaju u svom redovnom poslovanju, razgovarano o ukupnom ambijentu za poslovanje u općini Vareš te prijedlozima za unapređenje eventualno uočenim preprekama za poslovanje, ali i planovima za nove investicije te načinu na koji općina može konkretno pomoći u realizaciji razvojnih planova ovih poslovnih subjekata. Kantonalna bolnica Zenica obavještava javnost da se u Zeničkoj bolnici obavljaju besplatni mamografski pregledi u sklopu projekta Zavoda zdravstvenog osiguranja Zeničko-Dobojskog kantona. Pregledi se obavljaju svakog radnog dana na odjelu radiološke dijagnostike Kantonalne bolnice Zenica. U vijestima toliko. Hvala za pažnju i doviđenje.